U rektoratu Novosadskog univerziteta predstavljeni su nacionalni finalisti najvećeg svetskog start-up takmičenja Seed Stars World. Ovo može danas da bude događaj kao summit najboljih ideja. Izuzetno smo ponosni što se baš danas ovo dešava u našem gradu, Novom Sadu. Imamo informaciju da se u odnosu na prošlu godinu broj prijavljenih učesnika duplirao. Prošle godine se prijavilo negde 25 timova, ove godine 50. Ideja je da povećamo broj onih koji imaju hrabrosti da izađu sa svojom idejom i da tako na početku osmisle, nakon toga zaposle druge ljude, a mi se iskreno nadamo u nekoj skorijoj budućnosti i dođu do toga da dobijemo prvog srpskog unikorna, kompaniju koja je vredna preko milijardu dolara. Evo zašto finalisti smatraju da su ušli u najuži izbor. Zbog toga što smo napravili jedan alat koji je zaista onako vrlo neophodan svim kompanijama, jer zapravo meri kako se zaposleni osjećaju i šta misle. To je jedan od razloga što smo ušli u ovo finale. Naš trud i rad i rezultati koje imamo iza sebe, sama platforma i broj korisnika koje imamo na samoj platformi. U Beogradu i Novom Sadu imamo preko 4000 korisnika platforme, odnosno klijenata. 16. novembra ih očekuje finale kada će se znati naš predstavnik na globalnom nivou. U finalu imamo pet različitih timova iz Srbije, znači nije lokalnog tipa, nije novosadskog tipa, nego na nivou čitave Srbije. Imamo pet finalista i očekujemo dobar plasman njihov na globalnom takmičenju. Novi Sad je drugu godinu za redom nacionalni domaćin Seed Stars World takmičenja, koje se održava u 85 zemalja sveta sa mrežom od preko 3000 investitora, što predstavlja odskočnu dasku za domaće inovativne kompanije da dođu do investicije ili željenih tržišta.